Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić uputio je čestitku ministru unutrašnjih poslova Sergeju Sekuloviću, direktoru Uprave policije Zoranu Brđaninu i svim pripadnicama i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave policije Crne Gore povodom 2. oktobra, Dana unutrašnjih poslova. Uzvišeni poziv koji obavljate žrtvujući svoje živote za dobrobit i sigurnost naših građanki i građana vrijedan je divljenja. Samo posvećenim i profesionalnim odnosom vaših pripadnica i pripadnika u službi svih građana Crne Gore gradite primjer sigurnosti i predstavljate garanciju mira i poštovanja ustavnih načela naše države. Uloga čuvara države i njenih demokratskih vrijednosti mora se ogledati u kontinuiranoj borbi protiv svih vidova kriminaliteta, a ponajviše protiv organizovanog kriminala i korupcije kao suštinskoj prepreci daljem napretku Crne Gore na evropskom putu. Uvjeren sam da Crna Gora posjeduje znanje, volju i potrebne kapacitete za vođenje odlučne i reformske borbe sa organizovanim kriminalom i korupcijom, a da uspostavljanje vladavine prava garantuje dalji i efikasniji razvoj naše države na evropskom i euroatlantskom kursu. Sa mjesta predsjednika najvišeg zakonodavnog doma u zemlji poručujem da se radujem promjeni političke klime i smanjenju atmosfere straha i zloupotrebe u redovima policijskih službenika, te da će svaki pokušaj politizacije naših snaga bezbjednosti u cilju zaštite pojedinačnih i partijskih interesa naići na oštru reakciju. Također, čvrsto sam uvjeren da će unapređenje uslova rada i podizanje životnog standarda pripadnicama i pripadnicima unutrašnjih poslova biti stalni prioritet, poručio je predsjednik Bečić.